Imajući u vidu činjenicu da smo lane ostvarili rekordnu godinu u proizvodnji voća sa 1,5 miliona tona, ali i da će i ova biti maltena na nivou prošlogodišnjeg prinosa, sa sigurnošću možemo da kažemo da Srbija postaje lider u toj privrednoj grani u regionu. Bez obzira na to što imamo konstantan rast prinosa, ove godine su obilne padavine i promenljivo vreme uticali da većina ploda ne bude ipak zadovoljavajuće kvaliteta. To se najbolje osjeti sada i u ovom periodu. Bolesti su napale dosta sorti, a mnoge voćke nisu blagovremeno zaštićene, jer se nije moglo ući u zasade. Iako je očekivani ukupan prinos, odnosno proizvodnja voća, očekivana je na nekom stabilnom, dobrom nivou, kod nekih voćnih vrsta na većem nivou nego što je bilo, kao što je recimo kod jagode, to ipak utiče da ćemo imati manje kvalitetnih plodova, imat ćemo možda veću proizvodnju, veći obim proizvodnje, recimo kod kajsije ćemo ove godine imati rekordnu godinu što se tiče proizvodnje, ali nisu svi plodovi prve klase, ima dosta prerođenih stabala zasada koje su prerodili sa sitnim plodovima, zasada u kojima nije vršena zaštita kako treba, tako da su plodovi sa oštećenjima od napada bolesti. Upravo izostanak kvalitetnog roda uticao je i na cenu pojedinog voća. Naši voćari srećom ne svaštare, pa sade uglavnom dve odabrane vrste, te ukoliko su u jednoj prošli lošije, rod druge sorte je to kompenzovao. Trešnja je imala bolju godinu nego recimo jabuka koja je lane prerodila, jagoda je potpuno podbacila zbog poplave i kiša. Kod drugih voćnih vrsta koje se gaje tu u okolini Novog Sada, možemo da očekujemo jednu prosječnu do bolju godinu što se tiče obima proizvodnje, ali dobar dio plodova će biti sa oštećenjima od bolesti, ali nažalost oštećenja i od grade. Stručnjaci sa odseka za voćarstvo Novosadskog poljoprivrednog fakulteta smatraju da bi primjenom novih naučnih dostignuća, posebno u oblasti zaštite u narednih nekoliko godina, naša zemlja mogla da dostigne proizvodnju čak 2 miliona tona voća zadovoljavajućeg kvaliteta.